Pored izgradnje koridora 10, obnavljanje regionalnih pruga je još jedna značajna investicija u putnoj infrastrukturi. Ministarka saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Zorana Mihajlović kaže da pored toga što je u prethodne 4 godine izgrađeno oko 300 km autoputeva, Srbija ulaže i u železnički saobraćaj. Tokom nedavnog boravka u Pirotskom okrugu najavila je da će u 4. kvartalu ove godine početi radovi na rekonstrukciji, modernizaciji i elektrifikaciji pruge Niš-Dimitrovgrad. Projekat je vredan 268 miliona evra. Najvećim delom finansiraće se sredstvima Evropske investicione banke. Umeđu vremenu do današnjeg dana radilo se kako na izboru konsultanta, tako isto i na planskim osnovima i dokumentaciji. Informacija za vas, srpska strana počinje u 4. kvartalu ove godine radove, dakle na rekonstrukciji i elektrifikaciji ove pruge. To je inače na našoj teritoriji jedini deo koridora 10 koji nije elektrifikovan. Mi se nadamo, odnosno po ugovorima i po raspisivanju drugih tendera, do 2024. najkasnije bi se moralo biti gotovo, ali vidjet ćemo. Moram priznati da sa bugarske strane je taj reljef, odnosno teritorija, mnogo komplikovanija u jednom delu nego sa srpske strane. Ministar transporta, informacionih tehnologija i komunikacija Bugarske Rosen Željaskov kaže da će radovi na pruzi sa bugarske strane sporije teći zbog konfiguracije terena, ali da će biti završeni do kraja 2025. godine, kada očekuje da vozovi saobraćaju na ovoj relaciji brzinom od 160 km na čas. Proces je izgrađen na trasetu od Sofije do Srbije će se zbog malo komplikovanijeg reljefa oko deonice oko grada Dragomana raditi malo više, pa će uglavnom biti završena pruga do 2025. godine. Program je pilot u 21. godina. Jedna od faza radova u okviru ove investicije je i izgradnja železničke obilaznice oko Niša. Vi znate da je pre izvesnog vremena počela rekonstrukcija, tačnije u februaru, vrlo važnog puta, pruge koje od Niša vodi ka istoku Srbije i dalje ka Zaječaru. Nišu će to i tekako značiti s obzirom na to da tu prugu ne koriste samo putnici, već i teretni saobraćaj. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić ističe da je pored elektrifikacije pruge važno i uređenje pružnih prelaza. Očekuje nas elektrifikacija pruge Niš-Dimitrovgrad, ali ono što je za Pirot posebno važno jeste zaštita svih pružnih prelaza od eventualnih nezgoda. Imali smo, nažalost, prilike da vidimo u prošlosti dosta nezgoda na pružnim prelazima, da ne rade rampe i tako dalje. Znači, jednostavno naš nulti zahtev će biti prilikom elektrifikacije pruge zaštita svih pružnih prelaza, ne samo kroz grad, nego kroz teritoriju čitave opštine. Modernizacija pruge Niš-Dimitrovgrad važan je projekat kako za putnike, tako i za transport robe i regionalno povezivanje.